Je danas uz najviše vojne počasti na groblju Sveti Pantelija u Banja Luci. Svi koji su se danas oprostili od generala saglasni su u jednom. Ostaće upamćen po hrabrosti, dostojanstvu, odlučnosti i besprijekornoj vojničkoj karijeri. Nosilac medalje za hrabrost Karađorđeve zvijezde i ordena Nemanjića, general Vojske Republike Srpske Novica Simić, uz najviše vojne počasti sahranjen je danas u Banja Luci. Istraćen je danas ispred hrama Hrista Spasitelja uz prisustvo brojnih građana koji su željeli da se oproste sa svojim generalom, upamćenim po dostojanstvenoj i časnoj odbrani svog naroda. U Banskom dvoru Banja Luci otvorena je knjiga žalosti. Na komemorativnoj sjednici u Banskom dvoru u ime boračke organizacije od generala Simića oprostio se njen predsjednik Pantelija Ćurguz. Puni ljudino, jedna ljudska, vojnično, jedna vojnička, nisi bio samo oficir, komadant, saborac i starješina. Bio si drug i učitelj, profesor doktrine i doktor profesije. Sam vrh čovjekstva i poštenja, uvijek mudar i odgovoran. I nikad kukavici. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da je general Simić ostavio trajni pečat u vojsci Republike Srpske i svojim ponašanjem simbolizovao njene izvorne vrijednosti. I da odam počas čovjeku koji je nesumnjivo obilježio na najbolji mogući način, ne samo ratno vrijeme, dajući pečat vojsci Republike Srpske, onaj ko ne zaista ima jedne vojničke časne organizacije srpskog naroda, koja se borila za ono što nam je svima bilo sveto, za naše porodice i za našu Republiku Srpsku. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Petar Đokić istakao je da će general Simić ostati u srcima građana Srpske kao legendarni komandant, pobjednik velikih bitaka, među kojima je i ona za koridor života. Je veliki čovjek i legendarni general Vojske Republike Srpske, a njegov doprinos koji je svojom hrabrošću i odlučnosti dao u borbi za odbranu otadžbine, prije svega Republike Srpske, neprocjenjiv je i ničim mjerljiv. Sahrani generala Novice Simića prisustvovali su predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, ministar rada i boračko-invalidske zaštite Petar Đokić, predsjednik boračke organizacije Srpske Pantelije Ćurguz, nekadašnji član predsjedništva BiH Živko Radišić, predstavnici političkog i javnog života Republike Srpske, borci i mnogobrojni građani iz svih dijelova Republike Srpske. U Srebrenici je služen pomen za stradale Srbe iz Podrinja, osveštani srpski kulturni